16 osoba je izgubilo život, uključujući jedno dijete, dok je više desetina ranjeno u eksploziji gasa u džamiji u Bangladešu. Zvaničnici sumnjaju da je eksplozija izazvana curenjem gasa iz gasovoda, kao i da bi broj žrtava mogao da poraste, s obzirom na to da su mnogi povrijeđeni u kritičnom stanju. Veliki broj povrijeđenih ima ozbiljne opekotine. Sve u svemu, svi pacijenti su u kritičnom stanju. Najmanje 30% njihovih tijela je izgorelo. Ovo je naša početna procjena. Sutra ćemo tačno znati koliko su povrede ozbiljne, ali naše zapažanje i kliničko mapiranje sugerišu da su svi pacijenti zadobili opekotine više od 30% i svi otežano dišu. Vlasti Sudana proglasile su tromjesečno vanredno stanje koje su izazvale poplave u kojima je najmanje 99 osoba izgubilo život, a više od 100.000 stambenih objekata je uništeno ili oštećeno. Ovo su najveće poplave u Sudanu od 1946. kaže ministarka rada i socijalne politike te zemlje. Meteorolozi najavljuju nastavak obilnih padavina, a vlasti Sudana su prošle nedelje saopštile kako je rijeka Nil u nekim regijama dostigla vodostaj od 18 metara, što je rekordna visina zabilježena u prethodnih 100 godina. Muškarac u čija je leđa pucao policajac u Wisconsinu, zbog čega su izbili masovni protesti, oglasio se u petak iz bolnice i rekao kako nije kriv za optužbe koje mu se stavljaju na teret, kao što su ometanje privatnog vlasništva, kršenje javnog reda i porodično nasilje. Policajac je u 29-godišnjeg Blakea pucao 7 puta pred njegovo troje djece. Kancelarija UN-a za ljudska prava u Ženevi ocijenila je da snimak policijskog hapšenja pokazuje da je policija prema Blakeu bila nepotrebno nasilna.